Može li žena dobiti da bude supruga poslanika sa osanama u džennetu? Allah vam podario džennet. Svima nama. Žena može li dobiti da bude žena poslanika sa osanama u džennetu? Ovo pitanje neće postaviti nego žena koja ima jako visoke ambicije. I ovo je pohvalno. Jer žena koja ima malo razuma, samo da ima, požele bi da bude žena poslanika na dunjalku, a posebno na ahiretu. Međutim, meni nije poznato da je selef tako govorio. Da su žene iz selefa dovile da budu žena poslanika da budu dženetu. Nije mi to poznato. Ne kažem da nema, kažem nije mi poznato. Da su tako dovile da je to bila njihova praksa. A ko bude činio, što smo kazali, ajetu sure Nisa, وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكْرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. Ko bude radio dobro, muškarac ili žena radi dobra djela, vjernici, ući i neće mu biti učinjena nikakva nepravda. Imaće u džennetu ono što znači ovaj razum ne može pojmiti, niti je uho čulo, niti je oko vidjelo, niti može pasti na razum čovjeka. Imaće znači sve. Došla u hadisu jednom da je poslanik sa osam rekao Ajši, kaže o Ajša, kaže, zar ne znaš, kaže, da me Allah oženio u džennetu sa Merjemom Binta Imran. I kaže, zar ne znaš, kaže, da me oženio sa ženom Firauna Asijom. I zar, kaže, ne znaš da me oženio sa Kulsum a sestrom Musa alejhiselam. Ona što je spomenuta u Kur'anu. وقالت لأخته قصي فبصرت به عن جنب. Spomenuta u suri Taha, spomenuta u suri Kasas. Da će uzvišeni Allah oženiti koga? Poslanika sa njima trema. Tako. Ali hadis daif. Hadis je daif, to nije vjerodostojno.